Ekipa Deftera Hefte otputovala je u Srebrenicu gdje smo snimili intervju sa predsjednicom udruženja Srebreničke majke Fadilom Efendić. Povod je pismo Srebreničkih majki Univerzitetu u Beču u kome stoji. UN-ove trupe su čak pomogle snagama Srba tako što su identificirale i razdvajale muškarce od njihovih obitelji, olakšavajući njihov pokolj. Pravo na dostojanstvo žrtava genocida u Srebrenici sada je povrijeđeno od strane Univerziteta u Beču. Prema članku u austrijskim novinama Falter, profesoru Manošeku više nije dozvoljeno predavati na Univerzitetu u Beču zbog negiranja genocida. Umjesto da dobiju pohvalu za borbu protiv negatora genocida, srebreničke majke su od Munire Subašić optužene da se lažno predstavljaju. Umjesto da vam kažu iz ovih drugih udruženja majki Srebrenice, da kažu hvala, gdje si onaj... Ma neće to. Pa da ja to i ne... Ne očekujem. Niste vi radili da vam neko se zahvalio, ali je došlo saopćenje da se vi lažno predstavljate. Estakvirla. Je li tako? Ma jeste, jeste. Ali ima dragi Allah. Ali mi smo da nećemo da prozivamo. Jel? Je, da vam kažem svačije neistine i istine i neistine izaći na vidjelo. Majka Fatila Efendić otvoreno govori o manjku hrabrosti u borbi za istinu. Mi imamo dosta, dosta pametno ljudi, ali nemamo hrabrih. Nemamo hrabrih i vrijednih koji hoće ne štedeći sebe da radi za narod. Ko je kriv za politički gubitak Srebrenice? Ja mislim političarima u federaciji je bitno bilo da oni dobiju od Srebrenčana glasove, da oni budu na vlasti, a šta će s naroda biti nije manje više. Čak znam jedan podatak gdje su omladini davali pare da bi glasali, kad je se moglo glasati za Srebrenicu, da ne glasaju za Srebrenicu, da glasaju za Vogošću, da glasaju za Ilijaš. U koga se uzdati? Od koga očekivati podršku? Ako budemo čekali da nam sa strane neko dođe pa da nam napravi, nikad nićemo imati kuće ni kućišta. Kad je kuću kućio komšija? Da. On je gledao da je raskući, a ne da je skući, a da sebi je skući, a drugog da raskući. Tako isto međunarodna zajednica, tako stranci. Majka Fadila Efendić otkriva zašto je mezarje žrtvama genocida neko planirao da bude u Kladnju, a ne u Potočarima. A oni su planirali da bude, možeš misliti, takve politike. To je tako ružno reći, a kamoli da bude ostvareno. Znači, Srebrenicu skroz izbrisati sa karti. Da se kopaju naši u Kladnju mezari da bude. Sve to i još mnogo zaključanih tema u intervju za 469. izdanje Deftera Hefte. Znači kad šutiš, on ti dobro plati da šutiš. Da šutiš, da ne pričaš. Da ne pričaš. Ali ja pričam, tako pa nek me kazni, pa nek me ubiju. Tako. Ja ne želim svoj život. Šta će meni život da živim u nekom strahu. Hoće li me neko doći da ubije, hoće li me neko doći da napravi. Pa ja živim sama. Ja ne živim ni s kim. Sa dragom Allahom, s bismiletom liježem, s bismiletom ustajem. Allaha se bojim i nema. I pričam ono što mi je na srcu. Majka Fadila Efendić, predsjednica udruženja Srebreničke majke. 469. izdanje Deftera Hefte, 30. juli 2023. godine.